الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، فصلوات الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، صلوات الله pripadaju Allahu جل شانه gospodaru svih svjetova. Salavat i salame donosimo na Allahovog miljenika, posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, ashabi, na sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Kaže uzvišeni stvoritelj u prijevodu proučenih ajeta: o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao pravi muslimani. A zatim, mi smo, poštovana braćo, u prošloj hudbi spomenuli neke od osobina nasljednika sinova Israilovi ili Jevreja, pa smo vidjeli neke od tih osobina, ne bili se okoristili, ne bili vidjeli imali i pri nama nešto od toga. U ovoj hudbi, ako Bog da, planiram da nastavimo taj govor, to jest da spomenemo još neke njihove osobine kojim ih je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisao u Kur'anu. Jer govor o ovome doista ima više struke koristi. Na prvom mjestu, da musliman pravilno shvati ove događaje koji se dešavaju. Da musliman zna s čim ima posla, da musliman zna šta se dešava. Da musliman pravilno shvati istoriju, ono što se ranije dešavalo, i da pravilno shvata ovo što se danas dešava. I na posljedku, jedno od najvažnijih stvari jeste da musliman i svaki od nas ispita samoga sebe koliko on pri sebi ima od tih prezrenih osobina kojim je Allah subhanahu wa ta'ala njih opisao, da nas on uzvišeni tebareke wa ta'ala toga sačuva. Pa smo mi u prošloj hudbi spomenuli da su njihove osobine to što stalno krše obaveze, ugovore, sporazume koje potpisuju. Da je njihova osobina to što su ubijali vjerovjesnike i poslanike i u laž i otjerivali. Da je njihova osobina to što su izvrgavali Allahove subhanehu wa ta'ala tekstove. Da je njihova osobina to što su imali, to je što posjeduju, veliku mržnju prema islamu i muslimanima. I da je njihova osobina jako loše mišljenje o Allahu subhanehu wa ta'ala i obhođenje prema njemu. Nakon toga, sljedeća njihova osobina, poštovana braćo, koju spominjemo, jeste to da su oni, osim toga što su ubijali poslanike i vjerovjesnike, ubijali i ljude koji čine, koji pozivaju da se čini pravda. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran: innal ladine yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqqin wa yaqtuluna alladine ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Kaže, oni koji negiraju Allahove ajete, ne vjeruju Allahove ajete i u njegove dokaze, i koji ubijaju poslanike bi gajri haq, bez ikakvog prava, i oni su ti koji ubijaju one od ljudi koji traže da se uspostavlja pravda, da se čini pravda među ljudima na zemlji. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: takve obraduj bolnom patnjom. Pa pored toga što su ubijali najbolja Allahova stvorenja, poslanike i vjerovjesnike, ubijali su i one koji su pozivali i koji pozivaju da se čini pravda i da se uspostavlja pravda. Nasuprot ovome, musliman je skroz druga krajnost, ona prava krajnost. Naređuje pravdu i Allah subhanahu wa ta'ala naređuje pravdu: inna Allaha ya'muru bil adl. Doista Allah naređuje pravdu i da se pravedno postupa. Pa musliman je onaj koji pravedno postupa u svakoj situaciji, i kada sudi, i kada se parniči, i kada raspravlja, i u svojoj porodici, i kada dijeli, i kada dijeli imetak, i u svakoj situaciji musliman je pravedan i pravedno postupa, i doista je nagrada za pravedne kod Allaha subhanahu wa ta'ala velika.
ovdje se muslimane smije nikako povest za njima, pa da bude od onih koji čine nered na zemlji, koji čine nepravdu. Da bude od onih koji drži stranu nepravednicima. Da bude od onih koji drži stranu onima koji šire fesad i koji čine nepravdu na zemlji, koji uspostavljaju nered i sude po nepravdi. Pa je ovo od njihovih osobina, dakle, da su ubijali one koji naređuju pravdu i da su, što znači, dakle, da su nasuprot tome, da su oni koji vole da se čini fesad i da su oni koji žele da se čini nered i nepravda na zemlji, pa je musliman nasuprot tome. Sljedeća njihova osobina, poštovana braćo, jeste to što je pri njima velika želja za raspravom i za oponiranjem. I poznata je priča u suri Al-Baqara, po kojoj je ova sura dobila ime krava, kada je Allah subhanahu wa ta'ala naredio preko Musa alaihi salam sinovima Israilovim jevrejima da zakolju kravu. Samo to je došlo kao naredba, pa umjesto da oni to poslušaju, da odmah izvrše Allahu subhanahu wa ta'ala naređenje, kažu etetehizuna huzuva, kaže, zar se ti to Musa s nama izigravaš, zar se ismijavaš s nama? Pa kažu, de nam opiši tu kravu još malo. Pa im opisuje. De nam kaži koje je boje ta krava. Pa im i to kazuje. De nam još opiši jer su krave slične. Samo radi rasprave, oponiranja i inata ne izvršavaju odmah ono što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. Pa tek nakon određenog vremena kad su im došli detaljni opisi, onda su, dakle, na kraju jedva učinili to i jedva zaklali kravu koju im je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, a bilo im je u početku naređeno samo da zakolju kravu, da su bilo kakvu kravu zaklali, ispunili bi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala od njih tražio. Musliman nasuprot ovome, draga braćo, ne raspravlja kad su tekstovi objave u pitanju. Kada dođe nešto u Kur'anu, kada dođe u sunnetu, kada dođe neki propis, muslimane stane pa govori, šta je ovo, zašto ovako, kako to, meni je to teško, nije to naše vrijeme, sad je drugačije vrijeme, ne može taj propis, ne može ovo, ne može ono, i raspravlja o propisima koje Allah subhanahu wa ta'ala objavio u Kur'anu ili koje je poslao preko njegovog poslanika. Kada musliman čuje nešto od objave, bilo to u Kur'anu ili sunnetu, na muslimanu je da kaže sami'na wa ata'na, čuli smo i pokoravamo se gospodaru naš, a ne da budu poput jevreja koji raspravljaju i oponiraju, dakle, i samo gledaju da tjeraju inat. Treća njihova osobina koju spominjemo u ovoj današnjoj hudbi jeste, draga braćo, velika ljubav prema dunjaluku. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاتِ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُ. Kaže, i vidjet ćeš da oni puno vole život na ovom svijetu, više od drugih ljudi, čak više i od mušrika, od mogobožaca. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, voleo bi neko od njih da živi i 1000 godina, međutim i da poživi 1000 godina, preselit će, a nakon toga ga čeka bolna kazna zbog onoga što radi. Ova velika ljubav prema dunjaluku kojom su opisani, nažalost, danas je jedna od osobina koja se uvukla među muslimane. Pa muslimani danas puno vole dunjaluk. Muslimani su se danas, nažalost, okrenuli od ahireta i prigrlili dunjaluk. Dunjaluk je, nažalost, ušao danas u naša srca. I ovo je jedan od glavnih sebeba, razloga, slabosti islamskog ummeta danas. I ovo je jedan od istinitosti poslanstva poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je ovo najavio. Kada je rekao u hadisu, kaže, doći će vrijeme kada će se ljudi oko vas, oko muslimana, okupiti kao gladni vukovi oko jela. Pa kažu ashabi, o Allahov poslaniče, je li to zbog toga što će nas biti malo? Kaže, ne, bit će vas mnogo. Međutim, bit ćete poput morskog mulja ili pjene. Kaže, to će biti zato što će u vašim srcima ući vehn. To jest, prije toga, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, Allah će iz srca nevjernika isterati strah od vas, a u vašim srcima će ući ili biti stavljen vehn. Pa kažu ashabi, o Allahu poslaniće, a šta je to vehn? Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kaže, to je ljubav prema dunjaluku i preziranje smrti. Zar nije to stanje danas? Da se puno voli dunjaluk i prezire smrt. I zar nije ovaj hadis slika današnjice, da je muslimana puno, ima nas oko 2 milijarde, međutim u svijetu ne predstavljamo nikakav ozbiljniji faktor.
oko nas se okupili sa raznoraznih strana, međutim i pored naše brojnosti nemamo kvaliteta. Međutim, molimo Allah subhanahu wa ta'ala da to vrijeme polako prolazi i da se muslimani polako bude i da će to proći. Pa je na muslimanima da preispitaju koliko je dunjaluk u njihovom srcu. Nije problem, braćo, da musliman posjeduje dunjaluk, ali da ga drži u ruci, a ne u srcu. I za to je upravo jedan jevrej, kada je video jednog islamskog učenjaka, kako je izašao među ljude, među svijet u raskoši, dobroj jahalici, lijepo obučen, a kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, dunjaluk je zatvor za vjernika, a džennet za nevjernika. Pa kad je video jevrej ovog muslimana učenjaka ovako u dunjalučkoj lepoti, kaže mu, zar nije vaš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je dunjaluk zatvor za vjernika, a džennet za nevjernika? Kaže, kako ti u toj raskoši uživaš, najbolja jahalica, najbolja odjeća, lijepo i lagodno živiš, a ovaj jevrej je bio siroma. Kaže, a ja tegobnim životom živim, siroma, jedva sklapam s krajem, kako to da je dunjaluk džennet za mene, a džehennem za tebe, to je zatvor za tebe? Pa mu kaže ovaj islamski učenjak, prelijep odgovor, kaže, dunjaluk je zatvor za mene u odnosu na ono što me čeka u džennetu od uživanja koje Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za musliman. Kaže, a dunjaluk je džennet za tebe u odnosu na ono što te čeka od patnje koje Allah subhanahu wa ta'ala pripremio nevjernicima u džehennemu. Pa dakle, nije problem, braćo, da musliman posjeduje dunjaluk, već je problem kad nam dunjaluk bude ispred ahireta, što je nažalost danas stanje velikog broja naših ljudi. Sljedeća osobina nasljednika sinova Israilovih jeste velika strah i plašljivost. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni se protiv vas neće boriti osim iza utvrđenih zidina. Osim u utvrđenim gradovima ili iza zidina, oni se protiv vas ne smiju boriti. Kaže, be'suhum bejnehum šedid. Oni su junaci, to jest njihovo neprijateljstvo jedni isprem drugih je veliko. Tahsebuhum džemi'an wa kulubuhum šeta. Kaže, ti misliš da su oni zajedno, da su oni složni, međutim njihova srca su razjedinjena. Pa vidimo, draga braćo, i dan danas ove slike koje se šire da doista oni se ne smiju boriti osim iza čvrsto utvrđenih zidina, osim sa sklopljenim savezima sa drugima, osim sa čvrstim leđima, osim sa puno naoružanja, osim sa puno pripreme i tako dalje, osim protiv nenaoružanog naroda. Pa vidimo i njihov strah da kada često izađu momci ili djeca koji su nenaoružani pred njih, da se oni plaše, da oni ustuknu, da oni pucaju na njih i tako dalje, to je zato što su oni narod kukavički i zato što se oni plaše. I na kraju posljedica svega ovoga, draga braćo, jeste i to, njihova osobina jeste tvrdoća njihovih srca, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zato što su bili nezahvalni na blagodatima i zato što su ubijali poslanike, vjerovjesnike i zato što su negirali Allahove dokaze, kaže Allah tebareke wa ta'ala, thumma qaset qulubukum min ba'di zalik, zatim su vaša srca nakon toga tvrda postala, pa su njihova srca tvrda i zapečaćena poput kamenja. Ovdje vjernik treba da zastane i da se zapita kakvo je njegovo srce. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Kaže, zar nije došlo vrijeme da se vjernicima smekšaju srca kada čuju o Allahu, kada čuju spomen Allaha i Allahov govor, i da ne budu kao oni od sledbenika knjige čija su srca postala tvrda i kruta. Pa pitanje za sve nas, koliko su naša srca mehka, koliko se smekšaju kad čuju Allahov govor, koliko se smekšaju kad čuju opomenu, koliko izvršavaju ono što je Allah naredio, koliko se klone onoga što je Allah zabranio. Ne može čovjek da govori, moje srce je zdravo, moje srce je čisto, a da Allahu ono što je najobaveznije ne izvršava, da ne izvršava namaz, da ne daje zekija, da ne želi dode na hađ, da čini najveće grijehe, a govori, moje srce je čisto, ja sam dobar. Ne, to je srce koje je slično ovim srcima da Allah sačuva, a to su tvrda, tvrda i bolesna, bolesna srca. Na kraju, draga braćo, želim ovu hudbu da zaokružim sa još jednom
sa još jednom porukom, a to je ukratko samo, slušali ste o tome, ali želim to da podcrtam, zašto je muslimanima toliko bitan Mesdžidul Aqsa, Quds, Bejtul Maqdis. Zašto muslimani toliko potenciraju to pitanje? Zato što je to, draga braćo, treće najsvetije mjesto u islamu nakon Mekke i Medine, nakon Kabe, poslanikove džamije, dolazi Mesdžidul Aqsa. Zato što je to, draga braćo, bila prva kibla muslimana. Nakon što su učinili muslimani hidžru iz Mekke u Medinu, 16 ili 17 mjeseci su se okretali prema Bejtul Maqdisu i klanjali u tom pravcu, pa je Allah onda naredio da se okreću prema Kabi. Zato što je okolina Bejtul Maqdisa blagoslovljena i mubarek. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi abdihi lejlem minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladhi barakna hawlehu. Kaže, slavljena ka je onaj koji je svog roba u jednom dijelu noći prebacio iz Mekke, iz Mesdžidul Harama, u Mesdžidul Aqsa, čiju smo okolinu učinili mubarek, čiju smo okolinu učinili blagoslovljenim. I Mesdžidul Aqsa ili Bejtul Maqdis je druga džamija sagrađena na zemlji u historiji. Poznati hadis kod imama Buharije, kad je Ebu Zeru pitao poslanika, sallallahu alaihi wasallam, o Allahu poslaniče, koja je to prva džamija sagrađena na zemlji? Pa kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, to je Mesdžidul Haram u Mekki. Kaže, a nakon toga, Allahu poslaniče, kaže, Mesdžidul Aqsa. Kaže, koliko je prošlo između gradnje Kabe, između gradnje Mesdžidul Aqsa? Kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, 40 godina. Jedna od stvari koja ukazuje na bitnost Mesdžidul Aqsa jeste predaja u kojoj se navodi da je Sulejman, alaihi salam, kada je gradio Mesdžidul Aqsa, tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala tri stvari. Pa kaže, na prvom mjestu, gospodaru, podari mi da se moj sud podudara sa tvojim sudom u svemu. To jest da pravedno svjedoči, da svaka njegova presuda bude pravedna presuda. I kaže, gospodaru, podari mi, tražio je da mu Allah podari vlast kako niko nakon njega neće imat, Sulejman alejhiselam. I treća stvar koju je tražio, kaže, gospodaru, svako onaj koji uđe u Mesdžidul Aqsa i klanja u njemu, kaže, učini da izađe nakon tog namaza čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče ove prve dvije stvari, da mu sud bude stalno ispravan i da ima vlast koju nakon njega niko neće imat, kaže, Allah mu je to podario. A što se tiče ove treće stvari vezano za namaz u Mesdžidul Aqsa, kaže, nadamo se da mu je Allah subhanahu wa ta'ala i to uslišio. I također namaz u Mesdžidul Aqsa vrijedi više 250 puta nego namazi na drugim mjestima i ne potežu se sedla, to jest ne poduzima se putovanje osim radi posjete tri džamije. Čovjek koji hoće mahsus da ode negdje samo da klanja, da putuje samo neke džamije, može to da uradi samo radi tri džamije, radi Mesdžidul Harama u Mekki, radi poslanikove sallallahu alaihi wasallam džamije u Medini i radi Mesdžidul Aqsa u Jerusalimu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da ovo smo čuli bude dokaz za nas, a ne protiv nas, da nam oprosti grijehe, da nas sastavi u džennetu i da pomogne muslimane ma gdje god bili. Ja kulu qavli hada, wa astagfirullahi li wa lakum, fastagfiru, innahu wal ghafuru rahim.